2003. godine sajam Balkanski sajam agrobiodiverziteta i seoskog naslijeđa, 10. sajam po redu. U okviru sajma biće organizovana tradicionalna izložba autohtonih rasa domaćih životinja, ujedno i predstavljanje seoskih domaćinstva koje se bave poljoprivrednih gazdinstva koje se bave seoskim turizmom, stari zanati sa našeg područja, pastirske tradicionalne pastirske igre koje će ovako demonstrativno sprovesti, odigrati ili već kako već učenici osnovne škole, onda čas u prirodi koji je organizovan za učenike osnovne škole i učenike gimnazije i bogat kulturno-umetnički program gde kaval i gajde imaju najvažnije značajno mesto kao tradicionalni instrumenti iz ovog kraja, onda tradicionalna igra iz našeg kraja u izvođenju kulturno-umetničkog društva i drugi kulturno-umetnički program. Eto, opština Dimitrovgrad prošle godine je negdje u ovo vreme donela deklaraciju o proglašenju parka agrobiodiverziteta na teritoriji celokupne opštine Dimitrovgrad s ciljem da promoviše autohtone rase domaćih životinja, ali i da na neki način utiče u zaštiti istih i da pokaže prosto značaj i važnost autohtonih rasa. Osim toga imamo odličnu saradnju i sa organizacijom Stado koju predstavlja kolega Ivanov, a i sa drugim organizacijama. Tok ove godine je realizovan i projekat sa Veterinarskim fakultetom u Beogradu, koji su jedni od organizatora, formirana nastavna baza za planinsko stočarstvo. Veliki broj aktivnosti u tom nekom pravcu, tako da, eto, 10. sajam prosto dolazi kao kruna svega toga što smo uradili u delu agrobiodiverziteta, organske poljoprivrede, zaštite autohtonih rasa i to je, mogu da kažem, jedan novi početak, uključujući institucije kao što je Veterinarski fakultet, podižući na malo veći nivo i samu manifestaciju i sam stepen zaštite. Sa druge strane, rekao sam već, proglašenje parka, donošenje deklaracije koja je jedinstvena ovakva na teritoriji cele Republike.